Poštovani gledalci, počinje informativna emisija na televiziji MIG za sredu 6. april. Ja sam Ružica Čeperković, slede najvažnije vesti. Danas je u Kraljevu polaganjem venaca i parastosom na spomen groblju obeležen 6. april, Dan civilnih invalida rata Srbije. Danas je polaganjem venaca i parastosom na spomen groblju obeležen 6. april, Dan civilnih invalida rata Srbije. U ime grada Kraljeva venac je položio predsednik Skupštine grada Sreten Jovanović. Vence su položili predstavnici Udruženja civilnih invalida rata Kraljeva i Vrnjačke banje, predstavnici policije i drugi. Ovo je samo jedan od datuma koji grad Kraljevo i sve institucije, vladine organizacije i boračke organizacije zajednički učestvuju. Da se ne zaborave oni datumi koji su vezani za crne dane naše istorije. Za dane istorije kada smo bili izloženi strašnim napadima, a nikoga na to nismo izazvali, rekao je predsednik Skupštine grada Kraljeva Sreten Jovanović. Mi se nalazimo na ovom mestu koje je, moram reći, 10 godina bilo prepušteno samo obeležavanje 14. oktobra i za 30 godina je uništena jedna svest o potrebi da su ova mesta iznad nas, ovozemaljskih, jer ovde je više hiljada onih zaista nedužnih koji zaslužuju veću pažnju. Mi 10 godina ovde nismo imali decu. Evo vidimo, nedavno je i krst ovde srušen. Pre 10 godina ovde je bilo preko 20 reflektora. Sve je to uništeno, odneto, i ono što treba da uradimo, ponovo da vratimo, da od prvog razreda osnovne škole, odnosno od porodice, učimo da odnos prema onima koji su dali život za našu domovinu, da li voljno, nevoljno, da li kao civilni invalidi, da li kao civilna lica, mora da bude poštovanje. Mi moramo da se prisjetimo da ovde do pre 10 godina nije ni bilo inicijativa da se postavi ograda oko spomena parka. Zašto? Zato što je u kulturi, zato što je u obrazovanju bila takva svest da su to sveta mesta. I ja zaista apelujem da se svi okrenemo i da prvo poštujemo naše koji su dali živote i naše pokojne, pa ćemo onda i graditi valjda nešto i u budućnosti. Šestoaprilsko bombardovanje jedno je od najbrutalnijih razaranja i ubijanja nedužnih ljudi. Danas se navršava 76 godina od izbijanja Drugog svetskog rata na tlu nekadašnje Jugoslavije, koju je Nemačka otpočela iznenadnim bombardovanjem gradova 6. aprila 1941. godine. Srbija je u ovom ratu najviše stradala, što onih koji su u toku rata izgubili živote, što onih koji su ranjeni, bilo i onih koji su i posle Drugog svetskog rata stradali od zaostalih eksplozivnih sredstava, od čega veliki broj dece. Veliki broj ljudi je stradao, izgubio živote, ali je veliki broj i ranjen tokom rata i posle Drugog svetskog rata od zaostalih eksplozivnih sredstava. Mnogo je i stradalo dece. Kraljevo je posle oslobođenja 29. novembra 1944. godine imalo preko 1800 civilnih invalida rata, a od toga je skoro polovina bila dece koji su našli neka eksplozivna sredstva kamuflirana u naliv pera, u neke igračke, u neke interesantne kutije. I mnogi od njih su izgubili ruke, oči, noge i tako dalje. Srbija postaje moderna zemlja. Dolaze nove generacije i mi se razvijamo dalje, ali našu prošlost i naše junake ne smemo da zaboravimo. Na nama je da budemo odgovorni i da vodimo politiku da se ovakve žrtve i ovakvi događaji u budućnosti ne ponove. Predstavnici kraljevačke vlasti i bivši radnici nekadašnjeg kraljevačkog industrijskog giganta fabrike vagona Kraljevo juče su imali sastanak u Ministarstvu privrede. Od svojih zahteva, kakvi su bili i na prvom sastanku, ovi radnici ne odustaju. O temama sastanka razgovarali smo sa državnim sekretarom Ministarstva privrede Draganom Stevanović.
Imali smo dugačke i naporne razgovore. To nije jedinstven slučaj. Danas u Srbiji, kada razgovarate o nasađu, kako je recimo nasađe jedne od fabrika, kakva je fabrika vagona Kraljevo, do rezultata je kroz teške razgovore jako teško u prvom ili drugom sastanku doći. U svakom slučaju, Ministarstvo privrede stoji otvoreno za svaki vid razgovora, saradnje sa ljudima koji eventualno imaju svoja potraživanja ili zahteve prema preduzećima koje su bila u portfelju Agencije za privatizaciju i sa kojima ova vlada hoće da raščisti i obezbedi mesto u ekonomskom svetu u Srbiji kojim zaista i pripada, rekao je državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović i dodao da se zahtevi radnika fabrike vagona Kraljevo nisu puno promenili od prvog sastanka. Mi smo pokušali da vidimo šta su to naše mogućnosti u tom smislu, kako da im odgovorimo i u kojoj meri, ni naš manevarski prostor u tom smislu zaista nije nešto širi ili nešto veći, ali stvari oko kojih smo se dogovorili i usaglasili jeste da možda je bilo određenih slabosti u postupku pokretanja i otvaranja stečaja u Livnici, koja je deo fabrike vagona, i mislim da smo se oko toga dogovorili kako ćemo i kojim koracima u narednih nekoliko dana i nedelja i taj postupak da privedemo kraju, odnosno da podnesemo zahtev za otvaranje stečaja i u Livnici, pošto je to bio jedan od zahteva radnika. Sa druge strane, kada govorimo o pravima radnika, o eventualno ostvarivanja nekih zarada iz Fonda solidarnosti, tu smo ponovili radnicima šta su njihova prava i mogućnosti, a to je da svi radnici koji eventualno imaju prava na to u skladu sa zakonom mogu da ostvare do 9 zarada iz Fonda solidarnosti, s tim što se njihova potraživanja koja imaju ne dovode u pitanjima i unaknadno, odnosno posle toga kroz proces stečaja će eventualno moći da ostvare, odnosno u većoj ili manjoj meri da ostvare sva svoja prava koja im se priznaju kroz proces stečaja od strane suda, odnosno odbora poverilaca. Razgovaralo se i na temu eventualnog pokretanja proizvodnje u delu fabrike vagona Kraljevo. Njihov predlog koji je dostavljen, urađena jedna analiza u Ministarstvu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Zahtevi su, čini nam se, bili po našoj nekoj proceni nerealni. Nije moguće da u ovakvim okolnostima, u ovakvom formatu u fabrici vagona nastavimo proizvodnju nekih vagona koji su započeti ranije tamo da se rade. S obzirom da je zahtev da se iz Fonda za razvoj obezbedi 50 miliona dinara koji bi eventualno bili dovoljni da se tako nešto privede kraju, u ovom trenutku ne postoje zakonski uslovi i osnovi za tako nešto i nismo u tom smislu mogli da izađemo u susret, ali smo se nažalost posle godinu i pol ili dve dana usaglasili da će stečaj zaista biti rešenje u kom će s jedne strane najveći deo poverioca da namiri svoja prava i potraživanja, sa druge strane i državi i gradu Kraljevu će se na takav način stvoriti uslovi da se ta imovina kroz proces stečaja stavi u funkciju, da neki novi vlasnici pod nekim novim ekonomskim principima tu rade, da se stvore mesta za nova radna mesta i da od toga svi u Kraljevu imaju koristi. Neki od radnika fabrike vagona Kraljevo napustili su jučerašnji sastanak, a na pitanje novinara iz kog razloga državni sekretar u Ministarstvu privrede je rekao. Problem je što, znate, za razgovor su potrebne dve strane. Razgovori ovakve prirode su poprilično teški, bude nekad i teških reči, bude nerazumevanja, bude disonantnih tonova, živci su ili na jednoj ili na drugoj strani tanji i eto tako desi se da se sastanak prekine, pa se sastanak nastavi, pa se sastanak opet prekine, ali je u principu jako važno da u ovakvim situacijama svi budu realni, da stoje na nogama i na zemlji. Ja ne mogu da se vraćam u prošlost. I kada govorimo o prošlosti i nasleđu fabrika u Kraljevu, tu svačija odgovornost ima. Pa možda i moje i vaše koji s tim nemamo nikakve veze što se nismo bunili protiv vremena u kom smo se ranije svi zajedno nalazili. Ali nekako mi se čini da je svima teško da prihvate deo svoje, ili bar deo, ne celo, ali deo svoje odgovornosti. Bilo je što je bilo, ja pokušavam da danas stojim čvrsto na nogama i da kažem svakome sa kim razgovaram, ko sedi preko puta mene, šta su to mogućnosti nas koji u ovom trenutku, da kažem, predstavljamo državu, na šta nam pravo, zakon daje za pravo, šta su realne mogućnosti, šta su finansijske mogućnosti državi i ja sam dužan da se toga držim. Želje, ambicije,
pojedinaca, grupa, možda zvuče lepo, ali u ovom ili onom trenutku objektivno nisu moguće da se, nije moguće sprovesti i realizovati. I zato je teško naći kompromis i neku srednju liniju na tom putu, ali ja verujem da ćemo naći dogovor i da ćemo u narednim danima ipak i to što se možda čini kao nepremostivim danas zajedno da premostimo. Razgovori ovoga puta nisu završeni do kraja. Ministarstvo privrede ostaje otvoreno. Ukoliko postoji dobra volja od strane radnika fabrike vagona Kraljevo, razgovori će se nastaviti u smeru nalaženja rešenja za probleme u kojima se nalazi privreda grada Kraljeva i bivši radnici u tim firmama. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Kyle Randolph Scott posetio je danas naučno-istraživačku jedinicu Fakulteta za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu, koja se bavi primenom digitalnih tehnologija u razvoju novih proizvoda. Američki ambasador u Srbiji Kyle Scott izjavio danas u Kraljevu prilikom posete Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo da je Srbija sidro stabilnosti u regionu. Srbija je sidro stabilnosti u regionu i situacija je dosta stabilna iako imamo izbore. Vidjet ćemo šta će biti posle izbora u Srbiji koja je već na pravom putu prema Evropskoj uniji. A mi želimo da uradimo sve što možemo kako bismo pomogli Srbiji na tom putu, rekao je američki ambasador. Ja u stvari pocenio Srbije više kao u sadašnjem dobe kao koji to reč anchor, kao sidro stabilnosti, jer situacija je dosta stabilna. Ako imamo izbore, mi ćemo vidimo šta će biti posle izbora, ali da je sidro stabilnosti u regionu i već je na pravom putu prema Evropskoj uniju i mi bi htjeli da radimo sve što mi možemo da pomažemo Srbije na tom putu. Kyle Scott je na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo posjetio laboratoriju 3D Impuls za razvoj 3D štampe vrednu 1 milion evra, čije su osnivanje financijski podržali Evropska unija i američka organizacija USAID uz sufinansiranje gradova Kraljeva i Čačka. Američki ambasador je kazao da je ponosan na partnerstvo tokom osnivanja ove laboratorije. Veoma sam ponosan da mi i naš USAID smo bili partneri na našem načinu u ovome, ali isto da je ovo partnerstvo između akademika i privatni sektor. I posebno mali i srednje preduzeće, jer je to u stvari, ja mislim, baza raste ekonomske u svetu. Tako da je to vrlo impresivan fakultet i impresivni stroj tu, ali isto pokaže da i Srbija može biti kompetitivna i sa inovacijom i na svetu. Rukovodilac laboratorije 3D Impuls Snežana Ćirić-Kostić kazala je da je ova laboratorija za potrebe malih i srednjih preduzeća Raškog, Rasinskog i Moravičkog okruga tokom 2012. i 2013. godine davala besplatne usluge. Posle tog perioda počeli su sa komercijalnim radom u cijeloj Srbiji, Bosnoj i Hercegovini, Hrvatskoj, Velikoj Britaniji, kao i za poznate svetske autoindustrije. Od 2012. godine do 2013. godine radili smo isključivo za Raški, Rasinski i Moravički okrug, za male i srednje preduzeća potpuno besplatno, zato što je to bio zahtev projekta, a nakon juna 2013. godine počeli smo komercijalno da radimo i raširili smo dijapazon svojih usluga na celu Srbiju. Znači, danas mogu slobodno reći da laboratorija 3D Impuls pruža apsolutno usluge svim preduzećima koje rade razvoj u Srbiji i naravno imali smo tu čast da radimo i za preduzeća van Srbije, u Bosni, u Hrvatskoj, radili smo čak jedan posao i za Veliku Britaniju, radili smo i za poznate autoindustrije svetske. Laboratorija 3D Impuls se u okviru projekta Upravljanje inovacijama za nove proizvode bavi primjenom digitalnih tehnologija u razvoju novih proizvoda. Na jučerašnjem sajmu zapošljavanja u Kraljevu, PR Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Kraljevo predstavio je aktivnosti Zavoda za zapošljavanje na nivou Republike Srbije u narednom periodu. Juče je u Domu vojske u Kraljevu održan 14. sajam zapošljavanja. PR Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Kraljevo, Srbislav Antonijević, je govorio o aktivnostima Zavoda na nivou Republike Srbije. Nacionalna služba za celu Republiku Srbiju ove godine ima 2 milijarde i 800 miliona za aktivne mere
i plus ima 550 miliona za osobe sa invaliditetom. To su značajna sredstva. Ti programi su svi pokrenuti, od toga imamo 6.900 će biti realizovano javnih radova, 10.000 obuka, tu uključujemo i obuke za poznatog poslodavca i za tržište rada i naravno i bit će i subvencije za samozapošljavanje 3.510. Sve zajedno, sve mere nacionalne službe će obuhvatiti oko 131.000 osoba za ovu godinu. Pored napora nacionalne službe idu još projekti, recimo poput projekta Godina preduzetništva, gde je opredeljeno 16 milijardi dinara i gde će od toga 4,4 milijarde biti bespovratna sredstva, a ostalo će biti plasirano kroz garancije i podršku privrednicima. Pored ovog velikog, tu, u okviru tog programa idu 33 podprograma, odnosno u okviru tog projekta. Pored toga ide veliki projekat za transfer tehnologija koji je vredan 6,9 miliona evra, od toga 4,9 daje Evropska unija kroz IPA fondove, učestvuje sa sredstvima Vlada Republike Srbije i učestvuje privatni sektor. Naravno da je prava stvar da uz transfer tehnologija koji se odvija, jednostavno idemo i idemo na to, na transfer znanja, kako bi te tehnologije bile iskorišćene u punom obimu, a sve će to dati privredi Republike Srbije razvojnu komponentu, a samim tim će uticati i na kvalitet radnih mesta i na otvaranje apsolutnog broja radnih mesta u Republici Srbiji. Tako da ove godine postoje značajne aktivnosti sa značajnim sredstvima. Ja sam optimista, plus kreću sezonski radovi na teritoriji cele Republike Srbije i nadam se daljem padu stope nezaposlenosti. Koliko je trenutna stopa nezaposlenosti? 17,9 za lica, 15 pa nadalje, godište, odnosno godina starosti 15 pa na više. Ja se nadam da će ona biti i manja, uz sve mere, programe i izdvojena sredstva, kreću i sezonski sada radovi na proleće, tako da će ona i zbog te činjenice pasti. O situaciji konkretno u gradu Kraljevu, ja ću zamoliti direktorku Snežanu Prelić, koju bih želao da pohvalim, jer je ostvarila izvanrednu saradnju i sa poslodavcima i sa lokalnom samoupravom, što je neophodno da bi se održao ovako jedan sajam i da bi se tokom cele godine kontinuirano zapošljavali ljudi. Znači, taj trougao, nacionalna služba, poslodavci, lokalna samouprava je preduslov bez koga nema zapošljavanja, efektnog i efikasnog zapošljavanja u većem obimu. Na ovogodišnjem sajmu zapošljavanja je učestvovalo preko 60 poslodavaca, a ponuđeno je više od 150 radnih mesta. Procenjuje se da pozitivni efekti sajma traju od 3 do 6 meseci nakon njega, a na ovaj način posao nađe preko 50% onih koji se prijave. Koalicija za bolje i pravedno Kraljevo održala je konferenciju za medije. Konferencija je održana na lokaciji porušene muzičke škole u Obilićevoj ulici. Konferencija za medije Demokratske stranke Kraljevo nije održana u prostorijama stranke, već na mestu gde se nekada nalazila muzička škola Kraljevo. Razlog održavanja preskonferencije baš na ovom mestu čuli smo od predstavnika Demokratske stranke Kraljevo Milana Vučetića, kao i to šta su prioriteti ove stranke ukoliko dobije na predstojećim izborima. Posle 6 godina umjesto ovdje da se nalazi novi objekat škole, danas imamo to da je sadašnja gradska vlast uspjela samo da očisti prostor od ruševina, ali ne i da sagradi novi školski objekat. Tako da je primjer muzičke škole u Kraljevu postao samo jedan od niza primjera kojim ćemo pamtiti ovu nezabeleženu stagnaciju i propast grada Kraljeva.
Tokom vladavine Demokratske stranke Radu Kralju nastali su brojni novi školski objekti poput medicinske škole, poput dečijeg vrtića na ratarskom imanju, poput izgrađene su mnoge školske sportske sale i rekonstruisani su brojni objekti. Na izborima 24. aprila očekujemo podršku građana Kraljeva, zato što je jedan od prioriteta našeg grada to da izgradimo novi školski objekat muzičke škole, novi školski objekat za školu Sveti Sava, sportsku salu u osnovnoj školi Dimitrije Tucović, park znanja na prostoru između gimnazije i elektrotehničke škole, da uredimo trotoare na putima od naselja do škola, da uredimo školska dvorišta i da modernizujemo naše učionice uopšte. Jedan od najvažnijih zadataka Demokratske stranke Kraljevo ukoliko dobije na predstojećim izborima biće uvođenje projekata besplatnih voćnih užina za decu kraljevačkih škola. Smatramo da su zdravlje i deca naša najvažnija misija i zato svaka društvena zajednica mora da se dogovori koji je to minimum zajedničkog interesa koji moramo svi slediti. Zato se i borimo za bolje pravedno Kraljevo i zato se borimo i nadamo se podršci građana na predstojećim izborima. Na pitanje novinara kako će ova politička partija obezbediti neophodna novčana sredstva za realizaciju pomenutih projekata, Milan Vučetić je odgovorio. Kao što smo radili i do sada, deo sredstava neophodno da obezbedi lokalna samouprava, deo sredstava se obezbeđuje iz republičkog budžeta i deo sredstava se dobija iz međunarodnih fondova. Dakle, radi se o tome da imamo gotove projekte, radi se o tome da svojom agilnošću i svojim znanjem odredimo koji su to naši prioriteti, a ne da nam prioritetu budu projekti od kojih grad Kraljevo generalno će imati samo štete u periodu koji je pred nama, a pre svega mislim na projekte zatvorenog bazena i dečjeg paviljona na Goču. Mislimo da su ovi projekti koji garantuju kvalitetan život i kvalitetnu budućnost za našu decu i za građane grada Kraljeva, a ne projekti koje je predvidela Srpska napredna stranka. Demokratska stranka Kraljevo pozvala je građane Kraljeva da 24. aprila uzmu sudbinu u svoje ruke i izađu na predstojeće izbore. Daju svoj glas onoj stranci koja može ući u parlament i boriti se kako za Srbiju kao uređenu evropsku zemlju, tako i za grad Kraljevo. U stranačkim prostorijama Srpska radikalna stranka Kraljevo održala je konferenciju za medije. U prostorijama Srpske radikalne stranke je danas održana konferencija za štampu na kojoj je bilo reči o trenutnoj totalnoj rasprodaji Srbije kao i o novcu od poreza koji plaćaju građani, a koji odlazi u ruke stranih investitora. Srpska radikalna stranka je osudila vladu koja nastavlja politiku vlade Demokratske stranke. Ova vlada konačno nije sposobna da zemlju postavi na prave noge, nije sposobna da zavrne rukave i da krene u stvarni oporavak zemlje, da se okrene sopstvenoj proizvodnji, da sačuva sopstvene resurse, da razmisli o svom narodu šta će ko da mu radi, kad će ko da mu radi, da razmisli o svojoj omladini. Znači, apsolutno sve je u rasulu. Ono što ova vlada radi, jedino što zna, to je da rasproda i da ponudi našu omladinu kao jeftinu radnu snagu. Najcrnije je u tome ono što se vidi u medijima, a što ne mogu reći da je to 100% tako, jeste i to što podržavaju stvari penzioneri. Jedan takav sistem podržavaju penzioneri, to je malo zabrinjavajuće za nas ljude srednjih godina koji tek treba da dođemo do penzije, a treba da bude najviše da zabrine u stvari omladinu, odnosno unuke i decu tih penzionera. Jer podilaženje penzionerima na ovaj način na koji radi Aleksandar Vučić i ovaj Krkobabić naslednik koji imaju svoju firmu, a to se zove njihova ta neka penzionerska stranka, PUPS, kako im se već to zove, znači to je nešto strašno što se dešava u ovoj državi. Na tako perfidan način se prilazi toj kategoriji ljudi, da im se čak kaže da ta njihova penzija koja im je neustavno oduzeta jeste u stvari jedini izlaz i da oni toliko dobra čine za državu, za reforme, za bolje sutra njihovoj deci. Znači, to je čista laž, u tome nema ničeg ispravnog. Ja molim i penzionere i njihovu decu i njihove unuke da svi dobro razmislimo kuda sve ovo vodi.
Najcrnije što smo čuli jeste u Kraljevu, čini mi se da je rekao gospodin Krkobabić, ako ne glasate za Vučića, nećete imati penzije. Pa da, ljudi, još to negde u nekoj zemlji postoji. Da li je samo Vučić institucija, da li je Vučić država, da li je Vučić i Krkobabić neko koji daje i uzima, šta je, o čemu se ovo radi, kakva je ovo država. Znači, 24. aprila možemo promeniti mnogo. Na konferenciji za štampu je bilo reči i o trenutnim aktuelnim problemima vezano za fabriku vagona, a postavljena su i neka pitanja. Zašto je fabrika vagona otišla pod stečaj ako će biti povezivanje radnog staža, kao što je rečeno? Ako bi došlo do saglasnosti o povezivanju radnog staža, pravno se derogira akcioni plan Vlade Republike Srbije, čime se dolazi do glavnog pitanja da li je u pitanju predizborna obmana. Buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja javne bezbednosti na području grada Kraljeva za period od 28. marta do 3. aprila 2016. godine izgleda ovako. Kriminalitet, broj evidentiranih krivičnih dela 20, od toga privredno kriminala 1, opšte kriminala 19, sa poznatim izvršiocima 7, sa nepoznatim izvršiocima 13. Javni red i mir, broj prekršaja 18, od toga tuča 4, ostalih prekršaja 14. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 10, od toga sa povređenim licima 6, sa materijalnom štetom 4. Posledice, teže povređeno lice 1, lakše povređena lica 6, materijalna šteta u dinarima 380.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 521. Zaštita od požara, broj požara 2, posledice materijalna šteta u dinarima 2.500.000. Mesna zajednica Samajla, transfuzija krvi opšte bolnice Studenica i Crveni krst Kraljevo organizuju po prvi put akciju dobrovoljnog davanja krvi u subotu 9. aprila 2016. godine od 9 do 12 časova u prostorijama Doma kulture Samajla. Pozivamo sve plemenite ljude da daju krv kako bi pomogli onima kojima je neophodna. Krv mogu darivati zdravi ljudi starosti od 18 do 65 godina nakon laboratorijskog i lekarskog pregleda. Predškolska ustanova Olga Jovičić Rita obaveštava roditelje da upis u pripremni predškolski program počinje 11. aprila 2016. godine i trajeće do 13. maja 2016. godine u upravi ustanove u prostorijama vrtića Poletarac u ulici Karađorđevoj broj 11 u vremenu od 8 do 13 časova. Upis u pripremni predškolski program obavezan je za decu koja su rođena od 1. marta 2010. godine do 1. marta 2011. godine. Potrebna dokumentacija za upis, izvodi iz matične knjige rođenih i potvrda lekara pedijatra o zdravstvenom stanju deteta. Napominjemo da je pripremni predškolski program obavezan i svaki roditelj je dužan da upiše dete u smislu člana 97 Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Karate klub Reiko na prvom kolu Fudokan Lige Srbije 2016 osvojio je 5 zlatnih i 2 srebrne medalje. Zlatne medalje osvojili su Anđela Stanisavljević 2009, Sara Ašimi 2008, Valentina Đorđević 2004, Strahinja Božović 2003, Anastasija Bogićević 2002. Srebrne medalje osvojili su Amar Ašimi 2010 i Tijana Radičević 2007. Drugo kolo Fudokan Lige Srbije održat će se 29. maja u Čačku, a finalno treće kolo 12. juna u Kraljevu u organizaciji Karate klub Reikon.
Karate klub Rejkon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u Karate vrtić Kolibri za decu uzrasta od 3 do 6 godina, ponedjeljkom i petkom od 19 do 20 časova, a po odluci upravnog odbora Karate vrtić bit će besplatan za svu decu grada Kraljeva gore navedenog uzrasta. Novo, karate za tate i mame u Karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članovi u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina, ponedjeljkom, sredom i petkom od 19 do 20 časova. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upisi i prvi mesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također, svi oni koji žele mogu se uključiti u rad treće i četvrte grupe ponedjeljkom, sredom i petkom, i to žuti, oranž i crveni pojasevi od 20 časova do 21 čas i zeleni, plavi, ljubičasti, brown pojasevi i majstori od 20 časova do 21 čas i 30 minuta. Sve informacije na telefon 036 335 360 ili 061 617 0557. Trening je vodi profesor Zoran Jakovljević, crni pojas 5. dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači danas očekuju visoke temperature za ovo doba godine, koje svakako utiču na dobru prohodnost i vidljivost puteva prvog i drugog reda širom zemlje. Ipak i pored ovako pogodnih vremenskih prilika, savjetujemo vozačima veći oprez za volanom, najviše pri prolasku deonica na kojima je zbog radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Prema informacijama Javnog preduzeća Puteva Srbije, još danas je predviđeno da traju radovi na sanaciji mosta na državnom putu prvog reda na obilaznici oko Beograda kod Ostružnice, kao i radovi koji se izvode na popravci oštećenog kolovoza na državnom putu prvog B reda Beograd-Lazarevac u blizini mesta Stepojevac na Ibarskoj magistrali. Još uvek je na snazi izmena u režimu odvijanja saobraćaja na državnom putu prvog reda, gde je došlo do kompletnog zatvaranja svih uključenja i isključenja sa obilaznice u okviru petlje Surčin. Plansko proširenje rudnika Bor u zoni kopa Majdanpek i rušenje mosta uzrok su preusmeravanja saobraćaja sa glavnog puta na internu saobraćajnicu Debeli lug Majdanpek. U toku su radovi i na rekonstrukciji puta između Čačka i Kraljeva, od okrštanja sa državnim putem za Kragujevac od Mrčevaca ka Kraljevu, a radovi se izvode u etapama od 7 do 16 časova kada se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Veći oprez se vozačima preporučuje i na više deonice između Valjeva i Loznice, od Loznice ka Ljuboviji, kao i na delu južnog kraka koridora 10 na deonice između Leskovca i Vranja. Za danas nema planiranih obustava saobraćaja na putu Niš-Pirot, na deonici Čiflik-Staničenje. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima za putnički saobraćaj nema dužih zadržavanja. A kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirana je 91 saobraćena nezgoda, 29 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba izgubila život. Mi upozoravamo vozače da na putevima koji prolaze kroz naseljena mesta da posebno obrate pažnju na pešake i ograničenje u brzini. Prisutan je veći broj biciklista i motociklista, pa vozite oprezno i imajte više tolerancije i međusobnog poštovanja. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura 24 stepena. Sledi i detaljnija vremenska prognoza. Srbiji danas pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Nešto više oblaka bit će na severozapadu, ali se očekuje suvo.
duva slab do umeren južni i jugozapadni vetar, maksimalna temperatura od 24 do 28 stepeni. U Kraljevu danas pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Duva slab do umeren južni i jugozapadni vetar, maksimalna temperatura 28 stepeni. U Srbiji sutra pretežno sunčano, u severnim, centralnim i zapadnim predelima je osetno svežije, povremeno se očekuje oblačnost, naročito tokom prepodneva. Duvaće slab do umeren severni vetar, minimalna temperatura od 6 do 12 stepeni, maksimalna dnevno od 15 stepeni na severozapadu do 24 stepena na jugoistoku Srbije. U Kraljevu sutra osetno svežije, prepodne očekuje se umerena oblačnost, posle podne pretežno sunčano. Duvaće slab do umeren severni vetar, minimalna temperatura 8 stepeni, maksimalna dnevna 16 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i do gledanja.